I ovaj put Demos u Doboju. Kampanju je počeo na srednjovjekovnoj tvrđavi Gradina, simbolu grada Doboja. Predstavljena je odbornička lista sa 36 kandidata koju predvodi predsjednik gradskog odbora Demosa Doboj Slađan Jović. Ovo su njihovi treći izbori na koje izlaze, a svaki put su ističu rasli kao stranka. Očekuju da će na predstojećim lokalnim izborima ostvariti najbolji izborni rezultat do sada. U prethodnim izborima Demos je pokazao da je u Doboju ozbiljna stranka i da ima ozbiljni potencijal i stabilno biračko tijelo. Naše biračko tijelo je na prošlim izborima, odnosno na 2020. godinu, raslo 10%, a mi mislimo da će ovaj izbore i da bude još bolji i veći rezultat. Demos u Doboju sa sigurnošću može reći da će biti zadovoljan izbornim rezultatom od 5 odbornika. Demos na izbore izlazi u 56 opština i gradova u Srpskoj sa listama koje garantuju dobar rezultat. Očekujemo više od 100 odbornika u lokalnim parlamentima, poručio je lider Demosa Nedeljko Čubrilović, koji je prisustvovao u početku kampanje na Gradini u Doboju. To je među 3-4 najbolje stranke ili stranke koje će imati najviše mandata. Očekujemo da ova kampanja protekne u miru, da bez nekih posebnih začkoljica među akterima. Želimo da bude u duhu naše politike, a to je politika kompromisa, jedinstva, stabilnosti. Nakon predstavljanja kandidata simbolično su pušteni baloni sa dobojske tvrđave. Ovogodišnji slogan Demosa jeste Dobojs prije svega bez dileme.